Ranko Maletić je potvrdio nakon sjednice organizacionog odbora manifestacije da će program početi u 9 časova svetom liturgijom u crkvi Svete Trojice, a da će nakon toga bogojavljanska litija proći glavnim gradskim ulicama sve do rijeke Sane, gdje će biti obavljeno osveštanje vode, spuštanje krsta u rijeku Sanu i plivanje za časni krst. Evo, kao što ste rekli sami, četvrti put organizujemo ovu lijepu manifestaciju. Ja mogu slobodno reći jednu od najljepših duhovnih i svetovnih manifestacija u gradu Prijedoru, koja okupi veliki broj vjernika, mještana grada Prijedora i okoline, i mogu vam reći da je to tradicija koju nećemo gasiti dok traju naše generacije. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je istakao da je riječ o prelijepom pravoslavnom običaju, te uputio poziv svim građanima Prijedora, vjernicima i svim ljudima dobre volje da učestvuju u svečanoj litiji i da prisustvuju revijalnom takmičenju plivača za časni krst. Evo, postala je već jedna lijepa tradicija, po četvrti put se održava bogojavljinska litija i plivanje za krst časni. Prethodne 3 godine je bilo zaista dostojanstveno. To je jedan od događaja koji je okupljao najveći broj građana grada Prijedora. Cijenim da će tako nastaviti i dalje. Vrijeme je dosta hladno. Ja se nadam da će ovo otopljenje, koje je naišlo, biti i 19. januara, da omogući bolje uslove plivačima, ali mladi momci i djevojke su zainteresovani svake godine u sve većem broju da plivaju za krst časni. Ja vjerujem da će ova lijepa manifestacija se održati u najboljem redu, a kao gradonačelnik mogu reći da grad Prijedor podržava ovu manifestaciju, jer gdje se god okuplja u velikom broju građanstvo, to znači da oni potvrđuju da je to dobrodošlo na ovim prostorima, i grad Prijedor će podržati i ovo četvrto plivanje za krščasni. Iz organizacionog odbora je najavljeno da će u programu njegovanja bogojavljanskog običaja učestvovati kulturno-umjetnička društva Dr. Mladen Stojanović i Kozara, Hor Vila, oficiri vojske i policije, sveštenici i predstavnici gradske uprave. Pokrovitelji događaja su crkvena opština Prijedor i gradska uprava Prijedor.